Skoro na svim općinama Sarajevskog kantona aktuelni su radovi na rekonstrukciji i izgradnji saobraćajnica koje finansira kantonalno ministarstvo saobraćaja. Rekonstrukcija obale Kulina Bana od Skenderije do Čumurije, kružni tok u Džemala Bijedića, Majdanska, bulevar Mimar Sinana, na Dobrinji, ratni put na Igmanu samo su neki od projekata koje su predstavnici ministarstva, direkcije za puteve i zavoda za izgradnju danas obišli. Rekonstrukcija glavne gradske saobraćajnice od Skenderije do Vješne Vatre trenutno je najkompleksniji projekat koji je pokrenut. Zbog obimnosti, radovi su podijeljeni u tri faze. Prva faza, koja će se ove godine raditi, je od Skenderije do mosta Čumurija. Iduće godine radimo od Čumurije do Vješnice, pa od Vješnice do Vječne Vatre. Ukupan projekat košta 6,5 miliona maraka, ozbiljnog izvođača imamo, tako da očekujem da će dinamika biti zadovoljavajuća. Usput će se riješiti ovo kod tramvajskih šina da se zamijeni asfalt. Tako je, znači rade se trotoari i sa jedne i sa druge strane. Radit će se i gumiranje oko šina koje će smanjiti, da kažemo, vibraciju i koje će značajno poboljšati sigurnost tramvajskog prevoza.